Skupština opštine Babušnica osvojila je drugi rebalans budžeta. Budžetski deficit od 61 miliona 818 hiljada dinara biće obezbeđen iz neutrošenih sredstava iz prošle godine, čulo se na posljednjem skupštinskom zasedanju. Budžet za 2023. iznosi 496 miliona 348 hiljada dinara. Novi rebalans donao je novine u raspodeli sredstava. Dodatna sredstva u iznosu od 7 miliona dinara za podršku deci, porodicama sa detom, plus uslugu lični pratilac deteta, prevoz učenika srednjih škola, stipendiranje studenata, deficitarnih zanimanja i studenata sa visokim prosjekom i naknada učenicima sa posebnim potrebama. Obezbeđena su dodatna sredstva u iznosu od 3 miliona i 100 hiljada dinara za finansiranje usluge pomoći u kući za starije lica, zatim obezbeđene su sredstva u iznosu od 500 hiljada dinara za pomoć mladim bračnim parovima i nabavku novogodišnjih paketića za decu do 7 godina, zatim obezbeđena su sredstva u iznosu od 500 hiljada dinara za pomoć pri rođenju deteta i nabavku paketića za novorođenčad. Obezbeđene su dodatne sredstva u iznosu od 7,5 miliona dinara za subvencionisanje javnog prevoza u skladu s odlukom Skupštine opštine. Ostale promjene na pozicijama u budžetu posledica su prenamjene već planiranih sredstava u skladu sa dosadašnjim izvršenjem i procenjenim potrebama do kraja budžetske godine. Prenamjena sredstava biće usmjerena i na rashode za utrošenu električnu energiju za Babušnicu i okolna sela, izradu plana detaljne regulacije za vojno utvrđenje šanac i učešće u projektu osnaživanje ženskog preduzetništva. Na Skupštini su usvojeni i predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o subvencionisanju cijena komunalnih usluga i predlog odluke o postavljanju manjih montažnih objekata na javnim i drugim površinama na teritoriji opštine Babušnica. Odbornici lokalnog parlamenta prihvatili su predlog rješenja da se za direktora Narodne biblioteke imenuje Saša Adamović, a za direktora Centra za socijalni rad Biljana Anđelković, dosadašnji vršilac dužnosti direktora ove ustanove.